Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 14. februar. Pokretanjem građevinskih mašina u Mačvanskom Prnjavoru kod Šapca obeležen je početak izgradnje brze saobraćajnice Šabac-Loznica, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je poručio da se gradi istorija, kako je rekao, kilometri nove nade i perspektive, jer će ovaj veliki infrastrukturni projekat značiti ubrzani napredak tog dela Srbije. Izgradnja brze saobraćajnice Šabac-Loznica dužine oko 78 km počela je danas, a vrednost radova koji bi trebalo da budu završeni do kraja septembra 2024. godine iznosi 247,5 miliona evra. Početku radova prisustvovao je i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić koji je rekao da će nova saobraćajnica olakšati život ljudima u Mačvi i Jadru i privući nove investitore, što znači veće plate i penzije. U Srbiji je u posljednja 24 sata potvrđeno 7030 novih slučajeva koronavirusa od 19145 testiranih uzoraka. Od korone preminulo je još 67 ljudi. U Staropazovačkoj opštini smanjuje se broj pregleda i pozitivnih na koronavirus i uporedo se beleži veliki broj drugih pregleda. U subotu je obavljeno 218 pregleda, od čega je 141 bio ponovljen, to jest kontrolni pregled. Od 46 testiranih pacijenata u subotu 13 je bilo pozitivno, dok je juče uzeto 69 uzoraka, a 33 je imalo pozitivan rezultat. S obzirom na to da su manje gužve u COVID ambulanti Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, od danas je promenjeno radno vreme. Radnim danima će dežurati po dva lekara u dve smene od 7 do 20 časova, odnosno od 7 do 13.30 i od 13.30 do 20 časova, subotom od 7 do 20 po jedan lekar, a nedeljom će COVID ambulanta raditi također u dve smene sa dva lekara, ali skraćeno od 7 do 17 časova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je čestitku predsjednika Ruske federacije Vladimira Putina povodom Dana državnosti Srbije. Vladimir Putin ističe da se odnosi između Rusije i Srbije dinamično razvijaju u duhu strateškog partnerstva. Uspostavljen je sadržajan bilateralni dijalog, a dobre rezultate donosi saradnja u različitim oblastima. Siguran sam da i dalje razvoj čitavog kompleksa konstruktivnih rusko-srpskih veza potpuno odgovara interesima naših bratskih naroda i doprinosi jačanju stabilnosti i bezbednosti na evropskom kontinentu, poručio je Putin. Od sveg srca želim vam dobro zdravlje i uspeh, a svim vašim sugrađanima blagostanje i prosperitet, navodi se u čestitki predsjednika Putina. Povodom Dana državnosti Republike Srbije, predsjednik Aleksandar Vučić primio je i pisma čestitke predsjednika Narodne Republike Kine Xi Jinpinga, kao i američkog predsjednika Josefa Bajdena. Od 2002. godine Srbija obeležava Dan državnosti 15. i 16. februara u znak sećanja na dva važna istorijska datuma. U utorak i sredu praznuje se državni praznik Republike Srbije, Dan državnosti Srbije i verski praznik Sretenje. U Staroj i Novoj Pazovi sa apotekama dežuraće služba opšte medicine u istom radnom vremenu od 8 do 14 časova, dok u Starim Banovcima dežura služba opšte medicine od 8 do 14. Prazničnim danima dežura pedijatrija u Staroj Pazovi i to od 8 do 14 časova. COVID ambulanta za praznike radi od 7 do 17 časova oba dana. Služba hitne pomoći radi 24 časa, dijaliza po ustaljenom rasporedu. Učenici u Srbiji će od danas biti na produženom raspustu, koji će zbog epidemiološke situacije potrajati dva dana duže do 21. februara. Vrtići također neće raditi 15. i 16. februara, kao ni Narodna biblioteka Dositej Obradović. Iz javno-komunalnog preduzeća Čistoće Stara Pazova obaveštavaju da se 15. i 16. februara smeće neće iznositi po domaćinstvima u drugom delu Stare Pazove, u Vojki i Krnješevcima, izuzev velikih kontejnera na javnim mestima. Sahrane se neće održavati 15. februara. Pijaca će u sredu u Novoj Pazovi raditi redovno. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija neće raditi 15. i 16. februara, a eventualne kvarove građani mogu prijaviti na dežurni broj telefona 310 330. Ni ekspoziture banaka u Staropazovačkoj opštini neće raditi sa klijentima u utorak i sredu.
Saobraćajno preduzeće Lasta će putnike za Sretenje 15. i 16. februara prevoziti po nedeljnom redu vožnje. Prodavnice i marketi radiće uglavnom po uobičajenom radnom vremenu. A zbog Dana državnosti Republike Srbije, Sretenja i školskog raspusta očekuje se povećan intenzitet saobraćaja na državnim putevima, saopštili su Putevi Srbije. Napominju da se preduzimaju sve neophodne mere u cilju bržeg prelaska vozila, a svi naplatni kanali su u funkciji bez minuta pauze. Duž autoputeva u Srbiji na portalima sa izmenjivom saobraćajnom signalizacijom biće istaknuta obaveštenja o zadržavanjima na naplatnim stanicama i stanju na autoputu. Danas povodom Međunarodnog dana darivanja knjiga Narodna biblioteka Dositej Obradović poziva sve zainteresovane sugrađane da se uključe u akciju prikupljanja dečijih knjiga za vrtiće Staropazovačke opštine. Knjige ne moraju biti nove, bitno je samo da su očuvane i da se mogu koristiti. Možete ih doneti u biblioteku u Staroj Pazovi i sve njene ogranke 17. i 18. februara. Međunarodni dan darivanja knjiga ustanovljen je 2012. godine i od tada se obeležava svakog 14. februara sa ciljem promovisanja knjige i čitanja prvenstveno kod dece. U pozorišnoj sali u Staroj Pazovi ljubitelji filma mogu danas i sutra uživati u dve projekcije. Od 18 časova na repertoaru je animirana avantura Jahač zmaja. Od 20 časova prikazana će biti dvočasovna krimi drama Smrt na Nilu. Novopazovačka publika ove filmove može pogledati u sredu, također u terminima od 18 i 20 časova. Cena ulaznice 300 dinara. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave Svetog Trifuna koji se smatra zaštitnikom vinograda, čuvarem useva od nepogoda i štetočina, ali i zaštitnikom iskrene ljubavi svih hrišćana. Na ovaj dan vinogradari izlaze u vinograda, orežu barem jedan čokot vinove loze i poliju ga vinom. Veruje se da će grožđe tako dobro roditi. Ako na Svetog Trifuna pada kiša, veruje se da će uspešno roditi šljiva i da će biti dobra godina. Jedno od verovanja u narodu je da se ovim danom budi proleće, da se budi priroda i najuzvišenije osjećanje kod ljudi – ljubav. Odbojkašice Jedinstva su u 16. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije ubedljivo savladala ekipu Kleka sa 3-0 u setovima. U prva dva seta domaća ekipa je bila naročito dominantna u gotovo svim elementima, te su setovi završeni rezultatima 25-10 i 25-14. U trećem setu je publika u Staroj Pazovi mogla da gleda i ole ravnopravnu borbu, ali su i tu igračice Jedinstva pokazale klasu za 25-21 i konačnih 3-0. Sljedeće kolo u Inđiji će se igrati komšijski derbi između Jedinstva i domaćina Inđije, dok će odbojkašice Kleka igrati u Beogradu protiv Crvene zvezde. Sinoć je u Staroj Pazovi u okviru Admiral Bet Košarkaške lige Srbije Novi Pazar u uzbudljivoj završnici savladao Košarkaški klub Dunav rezultatom 72-73. Od gotovine Veresija. Tako bi košarkaši Dunava mogli nazvati ovu utakmicu jer su u njoj većim delom vodili i sa više od 15 poena razlike. Relativno ujednačenu igru na početku košarkaši Dunava menjaju sredinom druge četvrtine serijom od 15-0. Tu razliku će uspešno održavati i povećavati i tokom treće četvrtine da bi u posljednjoj deonici Pazarci popularnim alasima dozvolili svega 11 poena i na 2 minuta pre kraja prišli na samo 2 poena za ostatka. U neizvesnoj završnici Luka Tarlać pored faula pravi tehničku grešku, a najbolji igrač Pazara Fahrudin Manjgafić pogađa sva 4 slobodna bacanja za 72-73. U posljednjem napadu košarkaši Dunava ne uspevaju da poentiraju i Novi Pazar i Srema odnosi dragocene bodove. U narednom kolu Dunav će pokušati da se izvuče iz opasne zone u utakmici protiv Kolubare. U 13. kolu Arkus lige rukometni klub Bor je u subotu na svom terenu bio bolji od Nove Pazove sa 25-23 posle prednosti 14-12 na poluvremenu. Za igračicu utakmice proglašena je Tamara Simonović, kapiten domaćeg tima koja je 4 puta zatresla mrežu protivnica. U gostujućoj ekipi izdvojila se kapiten Leposava Glušica sa 6 pogodaka. Narednu utakmicu Novopazovčanke igraju na svom parketu protiv ekipe Vrbasa.
Sutra u većem delu dana pretežno sunčano, na jugu Srbije promenljivo oblačno, vetar slab i umeren južni i jugoistočni. Najniža temperatura od minus 2 do 6 stepeni, a maksimalna dnevna od 9 do 18. Uveče i u toku noći sa severa i zapada na oblačenje s kišom, na visokim planinama i sa snegom. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.